الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. رضينا بك رب بالإسلام دينا بسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبينا ورسوله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى وعلمنا مما ينفع. اللهم فرج همومنا واكشف غمومنا واقضي ديوننا وثبت أقدامنا على هذا الدين ولا تمتنا إلا ونحن من المسلمين وأنت راض عنا يا أرحم الراحمين. اللهم اصلح ذات بيننا وما في صدورنا وأنفسنا إنك أنت السميع العليم. لا يخفى عليك شيء في الأرض ولا في السماء. أنت الذي تصورنا في الأرحام كيف تشاء. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. وإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله حق تقاته، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. فقد قال الله سبحانه وتعالى: وقل جاء الحق وزهق الباطل. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Hvala Allahu subhanahu wa ta'ala i neka salavat i selam na Božeg poslanika Muhammeda, na njegovu časnu porodicu, ashabe, sve one koji slijede po dobru do sudnjega dana. Svjedočimo da nema drugog Boga dostojnog obožavanja mimo Allaha subhanahu wa ta'ala i da je Muhammed njegov rob i poslanik. Allahu subhanahu wa ta'ala se predajemo da On bude naš gospodar i zadovoljni smo njime kao gospodar. Zadovoljni smo Islamom kao vjerom i zadovoljni smo Muhammedom kao poslanikom. U istinu, onaj koga Allah subhanahu wa ta'ala uputi nikoga ne može na zabludi odvijesti, niti onaj koji je u zabludi, koga Allah subhanahu wa ta'ala u zabludi ostavi, nikoga ne može uputiti. Jedan ajet koji često možemo čuti onda kada se daju ljudi tretirati i liječiti od bolesti. Kaže: wa jaa al-haq. Kul wa jaa al-haq, reci, došla istina. Wa zahaqa al-batil, nastala je neistina. Inna al-batila kana zahuqa. U istinu neistina nestaje. To jest laž nestaje. Ono što je batil nestaje. Ono što je haq ostaje. Iako se ovaj ajet uči onda kada zadesi ljude kakva bolest fizičke prirode, ona bolest koja zadesi ljude duhovne prirode, da više kažemo ahiretske prirode, još teže i gora. Bolest koju kada ne bi izliječili, kada ne bi tretirali, spasa nam ne bi bilo. Ne bi imali pred Allahom subhanahu wa ta'ala sa čime stati i na šta se od dijela osloniti. Bolest zbog kojeg je Allah subhanahu wa ta'ala poslao svojega poslanika, poslao svoje najodabranije robove kako bi je izliječili, bolest koja se zove neznanje. I kako kaže Allah subhanahu wa ta'ala, jel, došla je istina. Učenjaci govoreći o istini kažu: znanje je istina. Znanje je istina. Ko nosi znanje? Učenjaci. Ali samo ono istinito. Jok ono znanje koje može da ti valja i koristi kako da napraviš mobilni telefon, to je u prirodi lijepo znanje. Napravio si telefon i šta, kupio drugi. Znanje koje će te učiniti da budeš od onih koji su spašeni na sudnjem danu. Od onih koji su spašeni na dunjalu, kod onih koji su spašeni u barzahu, od onih koji su spašeni na danu polaganja računa. Takvo ti znanje ponajviše treba. Takvi poznavalaci, kažu učenjaci, jesu nosioci istine. Kada dođe takav učenjak, takav znavalac istine, pobjedio je. Dža'al haq. Pobjedio je. I tako će opstojiti. Društvo u kojem ima učenjaka, u kojem ima znavalaca,
koji predvode jedan narod, to društvo će opstati. To društvo će uspjeti. A ono društvo koje za svoje predstavnike uzme neznalice ili one koji ne poznaju suštinsko znanje, nestaju. Zato što Allah subhanahu wa ta'ala kaže وَزَهَقَ الْبَاطِلِ إِنَ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُقَ. Nestalo je laži, nestalo je neistine, u istinu neistina i laž nestaje. Ako se jedan narod upravlja za lažima, sluša laži, povodi se za njima, živi po njima, takav narod će nestati. I na sudnjeme danu bez sevapa ostati. Ništa njemu neće preostati do da kaznu Allahovu subhanahu wa ta'ala okusi. Allahov poslanik, alaihi salatu wassalam, koji nas je toliko zadužio, braću, toliko zadužio da eto svake džume mi pročitamo onaj i proučimo ajet u kojem kaže Allah subhanahu wa ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. I uistinu Allah i meleki donose salavat na njega. Meleki i Allah subhanahu wa ta'ala, Allah koji ga je stvorio i najbolje poznaje svoje stvorenje i sa čim je došao i u šta poziva i kolika je njegova vrijednost, vrijednost onoga što nosi sa sobom. Šta je to što je Allahovoga poslanika sallallahu alejhi ve selleme učinilo toliko dostojnog, toliko ugledno kod Allaha subhanahu wa ta'ala mimo znanja? Znanje po kojem je živio i znanje koje je prenosio. Zamislite čovjeka koji nije čuo ni jedan hadis, nije čuo ni jedan ajet, kakvog je života na dunjaluku, kakvim životom živi u svojoj porodici, ne zna kako se treba ophoditi prema svojoj porodici, kakvim životom živi u zajednici, kakvim će životom živjeti u kaburu, kakvim će životom živjeti na sudnjem danu i polaganju računa i kakvim će životom živjeti na ahiretu. Nikada nije čuo hadis, nikada nije čuo ajet. Ali Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je došao kako bi nam dostavio znanje od Allaha subhanahu wa ta'ala i time ga Allah azza wa jalla uzdigao na najviše deređe, kako Allah subhanahu wa ta'ala dakle i kaže وَيَرْفَعُ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَالَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ دَرَجَاتٍ. I Allah jalla sha'nuhu podiže onima među vama koji vjeruju i onima koji znanja imaju stepene, podiže stepene. Što ti veći stepen zbog znanja kojeg imaš kod Allaha subhanahu wa ta'ala, to znači da si se više po njemu vladao i više si od znanja prenio. Zadužio nas je Allahov poslanik ali sato salam više nego što nas može zadužiti neki insan, jel? Dostigneti poruka na društvenim mrežama, pazi, tamo je radar. I šta ti uradiš? Usporiš. Prilagodiš brzinu, pripremiš se, svežeš pojas, upališ svetla i ideš ka pravi gospodin. Prođeš, poštedio si se čega? Plaćanja kazne. Nemaš kazne da platiš, šta si od svega toga sačuvao? Malo dunjaluk. Eto, poštedio si dunjaluk. Dođe čovjek pa ti dojavi da se tamo pojavila inspekcija, kruži po gradu, pazi se, pripremiš sve papire, sređuješ robu, uređuješ ostavu, magacine i tako dalje. Super, super. Dođe, sve to prođe. Ti si se zadužio kod ovoga čovjeka jer, jel? Zadužio te zbog toga što si poštedio ponovo malo dunjaluka. A zamislite kakavo je tek zaduženje prema Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, koji nas je svojim znanjem i svojim djelom poštedeo i ukazao na ono što nas može odvesti u večitu propast. Dovoljno je samo da čovjek preživljava tjeskobu na dunjaluku, tjeskobu sa ljudima, nezadovoljan sa onim što mu je Allah dželešanu propisao, stalno pod nekim stresom,
nikome ne vjeruje. Nema prijatelja, nema porodice kao porodice, nema braće, živi sam, usamljen, kako Allah subhanahu wa ta'ala zapravo opisuje hal čovjeka koji se okrene od Allahove dželešanu riječi i kojeme znanje nije dostavljeno. Ja'išu ma'išatan danka. Živi, kaže, tjeskobnim životom. Suđe mu je teško. Svaki posao mu je težak. Da ga iskušenje kakvo zadesi, čitav se dunjaluk na njega obrušio i sručio. Dovoljno mu je to kao kazna i to kao iskušenje koje će imati bez znanja. A kamo li ti već barzah, zagrobni život, pa ti Allah subhanahu wa ta'ala pred oči lijepoga lika, lijepo stvorenje koje si ti, ja stvorio. Stvorenje koje će doći u liku u kakvom si ga ti i ja sazdao. I kaže ti, ja sam tvoja djela. Ako je lijep, lijepa su ti djela. I onda ćeš kazati, nikad ljepše lice od tebe video nisam. Kako si ti lijep? Došlo lijepo lice da te obraduje. I kaže ti, ja sam taj koji si činio od dobrih djela na koja te je uputio tvoj poslanik. Na koja te je uputio tvoj poslanik i na koja su te uputili učenjaci iz ummeta Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, za koje je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme kazao da su oni nasljednici poslanika na dunjaluku. A poslanici ne ostavljaju ni zlata ni srebra, nego ostavljaju znanje. To su ti nasljednici koji nas, braćo, svija zadužuju. Zadužuju nas, a mi, umjesto da ih uvažavamo, umjesto da ih ističemo, da se sa njima ponosimo, da se dičimo, da ih u prvi saf postavljamo ispred sebe i dajemo im prava, ne prava dunjalučkog tipa, pa daj mito, daj poklona, ne treba to učenjacima, nego da se uvažavaju onda kada se trebaju donositi odluke koje se tiču ne samo dunjaluka, nego i ahireta, i da se uvažavaju onda kada se treba poslušati kakav komentar i mišljenje po pitanju određenih stvari, i kad ti kaže učenjak tako je, ti kažeš uistinu je tako. Došao je čovjek iz Bedu, kako prenosi Enes ibn Malik, iz pustinje. Došao čovjek iz pustinje i mi smo, kaže, hajeli kad dođu ljudi iz pustinje. Pitali bi Allahovoga poslanika, saralo se nešto što ne bi pitali mi, ashabi. I došao ovaj čovjek i kaže sljedeće. Jesi li ti, Muhammed? Kaže, jes. O Muhammede, došao mi je tvoj izaslanik koji tvrdi za tebe da si ti Božji poslanik. Kaže, istinu je rekao. Muhammede, ko je stvorio zemlju? Allah. Ko je učinio brda nepomičnim? Allah. Ko je darovao sve ove blagodati koje uživamo? Allah. Pa tako ti onoga Allaha koji je gospodar nebesa i zemlje, jesi li ti njegov izaslanik? Kaže, jesam. Odlično. Tvoj izaslanik tvrdi da si ti propisao 5 dnevnih namaza. Kaže, istinu je rekao. Tvoj izaslanik tvrdi da si ti propisao zekat. Istinu je rekao. Tvoj izaslanik tvrdi da mi moramo postiti jedan mjesec u godini. Istinu je rekao. Tvoj izaslanik tvrdi da mi moramo obaviti hadž i posjetiti Kaabu barem jednom u svome životu. Kaže, istinu je rekao. Tako mi onoga
koji te sa istinom poslao. Neću ni dodati, niti oduzeti išta od ovoga. Okrenuo se Beduin i Allaho poslanik sallallahu alaihi wasallam za njega kazao, ako se bude pridržavao onoga što je rekao, neće ni dodat, niti oduzet, taj je od dženetlija. Dženet. Kako je on dobio dženet? Time što je pitao Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam, je li mu bilo dovoljno što je on čuo iz poslanika Allahovog poslanika da je tako i da on to prihvati? Nije, nego htio da se uvjeri, zato što mu je za znanje stalo. E to je uvažavanje učenjaka. To je uvažavanje nasljednika Allahovih poslanika sallallahu alaihi wasallam ajma'in. A zato mi danas možemo čuti polupismene ili kvazi učenjake. Oni koji su, eto, hvala Bogu, pismeni u svojoj sferi, među njima intelektualci, koji kažu, šta ja imam pitati tog i tog učenjaka, kad ja, kažem, mogu to prolistati i potražiti. Je li je dovoljno onakome od nas, eto, čisto pitam, da pronađe sebi simptome bolesti na internetu i progleda koji se to preparati prepisuju da izliječe njegovo stanje, onda ode kući, kaže, u apoteku, ja, kaže, ja znam šta mi je, video sam na internetu, pročito, šta onda ideš kod doktora? Je li nekom od nas dovoljno da uzme na internetu, progugla, prolista tamo kako popraviti svoje auto ili kako uraditi slučaj sa strujom kod kuće i kaže, ja znam. I onda to odradi. Ne, nego zove majstora. Zove stručnjaka, ode kod stručnjaka. Pa ako ne možemo dati pravu vrijednost ovome šerijatskom znanju koje se tiče dunjaluka i ahireta i koje je tako mi Allaha uzvišenog jedno od najdubokosežnijih i najdalekosežnijih i najtemelitijih znanja koje postoji. Ako ne možemo da mu damo njegovu vrijednost pravu, onda daj barem približnu da mu damo. Neka o tome šta Islam kaže govore učenjaci, koji su učenjaci Islama. Nemojmo pitati medicinare, nemojmo pitati inženjere, majstore, za ovo, za ono, a zaobilaziti ljude koji su sedeli satima i proveli svoj život istražujući Allahovu dželešanu vjeru i njegov din, zaobilaziti ih i preskakati kao da nikakvu vrednost nemaju. وَقُلْ جَاءَ الْحَقِّ I reci, došla je istina. A istina je sa znanjem, istina je sa učenjacima. وَزَهَقَ الْبَاطِلِ Nestalo je laži i neistine. Istina je ta koja treba pobjediti i mi moramo za nju da se borimo, braćo, i potrudimo se. قُلْ قَوْلِ عَدَوَ سَغْفِرُ لِلِي وَلِكُمْ فَسْتَغْفِرُهُ إِنُهُ لُفُ الرَّحِيمُ Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salatu wa salamu ala Muhammadin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ibn Abbas, radijallahu ta'ala anhuma, dolazi pored kamile Zaid ibn Thabita i prihvata ga za koljeno, ljubi mu pod koljenice i ovaj ga otrgnje o sebe, kaže, šta radi, što? Amidžiću Allahovog poslanika. Ovako nam je naređeno da mi postupamo sa svojim učenjacima. Ovako nam je naređeno da mi uvažavamo naše učenjake. Dakle, ti si naš učenjak. Ti si poseban zbog toga što znaš. Zna li neko među ljudima o Allahu subhanahu wa ta'ala nešto? Dajte mu njegovo pravo. Jer kako kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem hadisu koji ima bilježi imam Ebi Davud, od uzvišavanja Allaha, subhanahu wa ta'ala, jeste da poštuješ čovjeka koji je star, da poštuješ onoga koji zna Kur'an i Kerim, niti pretjeruje u njemu sa učenjem, niti pretjeruje u njemu sa izostavljanjem, i da uvažavaš one koji su pravedni od vladara. Ako uvažavaš ovo troje, onda si ti uvažio Allaha subhanahu wa ta'ala. Ako si izgubio ovo, izgubio si dunjaluk, izgubio si na ahiretu ono što te može spasiti, molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam podari upute sa kojom je on subhanahu wa ta'ala zadovoljan i da nam Allah azza wa jalla podari
predvodnike koji znaju i koji će nas na dobro uputiti i koji će od Allaha subhanahu wa ta'ala blagoslov za svoja djela, za svoja djela dobiti. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimus salata.